nisam otišao iz te stranke bez veze. Dakle, kada čovjek pokušava bilo kakav projekt napraviti, pa tako i političku stranku, onda mora izvati ljude i graditi strukturu. Bio sam u tom trenutku na neki način dovedu situaciju da se bavim politikom s ljudima koji su mi prišli. Žao mi je što neki nisu, međutim, kada sam vidio u kojem smjeru ljudi koji su zauzeli političke pozicije, ode, onda sam dao na poziv ostavku.